Datum 18. januar 1977. Mjesto događanja Socijalistička Republika Bosna i Hercegovina. Planina Kreševo, Brdo i Nač. Rahmetli Razija i Džemal Bijedić. Radio Televizija Sarajevo, prvi program radija, zajednički program radio stanica Bosne i Hercegovine i lokalne radio stanice Bosne i Hercegovine. Predsjednik Saveznog izvršnog vijeća Džemal Bijedić izgubio je danas život u avionskoj nesreći. Džemal Bijedić letio iz Beograda prema Sarajevu specijalnim avionom. Ponavljamo tužnu vijest koju smo dobili prije nekoliko trenutaka. Predsjednik Saveznog izvršnog vijeća Džemal Bijedić i njegova supruga Razija Bijedić izgubili su danas živote u avionskoj nesreći koja se dogodila između 10 i 11 časova kod Kreševa, zapadno od Sarajeva. Sjećate li se one zebnje i šaptanja uz kahvu i po sjelima kada se dobro pazilo da djeca ne čuju, a mi, malo stariji, smo ipak čuli? Slušali smo da se nešto strašno i sumnjivo desilo i da će se desiti još veće zlo i da smo sa strahom zakoračili u tadašnju novu 77. godinu. Ali trajalo je to samo nekoliko mjeseci, kao u ostalom i svako bošnjačko buđenje svijesti i doticanje istine. Potom smo opet sigurni, omađijani i sretni krenuli u budućnost, dok se istovremeno već tada kopala najdublja raka za Bosance i Hercegovce, posebno za Bošnjake, dok su se pripremali logori i stratišta. A tek sada to zovemo pripremama za genocid. Od januara 77. pogibija Džemala Bijedića i njegove supruge Razije je tajna. Nikada nismo dobili zvaničan odgovor na pitanje da li je riječ o isplaniranoj ili sudbinskoj avionskoj nesreći. Kakav god odgovor da slijedi, svi ostali odgovori su nam nažalost poznati, a rečeni su nam već 92. Međutim, nesumnjivo je i sigurno da je Džema prije 30 godina bio najbliži do Tita. Bolje rečeno, tadašnji predsjednik Saveznog izvršnog vijeća Džemal Bijedić nalazio se odmah do predsjednika Jugoslavije. Džemu mnogi smatraju ocem muslimanske nacije, pa se stoga smatra da je ta činjenica, dakle upravo zbog toga što se izborio za priznanje nacionalne odrednice muslimana, te zbog toga što je taj komunista po rođenju bio musliman i razlog njegove prerane smrti. Ubit će me, ja mnogo znam. Bila je nerijetka opaska koju je Džema saopćavao najbližim prijateljima i rodbini. Objavio je ovo 1995. godine Džemin Amidžić, Vahrudin Bijedić, koji je dodao i sljedeće. Kod mene je boravio 22. oktobra 76. Bio je veseo i raspoložen, na ledini na kojoj smo improvizirali stolove i vatru, njemu tako dragu u planinskom ambijentu. Jedno vrijeme je razgovarao sa prijateljima, a kasnije mi je neke stvari rekao na uho, sjeća se Bahrudin. Džema mu je sljedećim riječima šaptao o velikoj napetosti u državi. Dolazi do razmirica među ljudima koji su jednom nogom u grobu. Tito je Jovankin zarobljenik, ne može mu se prići bez njene dozvole. Žele ga razdvojiti od Kardelja, ne znam šta da radim. Tito želi da mi povjeri treći mandat. Ja ne želim više u vladi ljude starije od mene. I ja treba da se povučem. Da bi otišao Ljubičić, treba da odu i drugi koji su njegovo 1915. godište. Njima se ne ide. To su bile Džemine najintimnije preokupacije 3 mjeseca pred smrt. Početkom januara 77. Džema je svom Amidžiću opet potvrdio da mu Tito nudi treći mandat i da u proljeće na 60. rođendan treba da dobije najveći mirnodopski orden Jugoslavije, orden junaka socijalističkog rada koji je trebalo da mu uruči lično Tito. Međutim, 18. januara desilo se ono što se desilo. Istina je bila gorka, opasna, puna slutnji, straha i slikovitog predskazanja, ali u kratkom roku zaboravljena. U avionskoj nesreći nije bilo preživjelih. Bahrudin Bijedić Džemin Amidžić je 95. objelodanio sljedeće. Gledao sam ostatke ljudskog mesa, razvaljena tjelesa.
Prepoznajem Ziju Alikalfića po rukama na kojima nema kože ni nokata. Nisam znao da su kod ljudi tako široka rebra. Gledam mrtvo tijelo Smaje Hrle, vrijednog i odanog Džemalovog saradnika, pokazuju mi mjesto gdje leži Raza, označeno pritkom. Ne nalazim Amidžu. Nisam ga ni želio vidjeti, raskomadanog. Napustio sam mjesto njihove pogibije, ali su mi poslije rekli da su, pored ostalog, našli njegovu cipelu u kojoj je bilo stopalo, a nedaleko i uho oivičeno srebrnastom kosom. Eto, to je odneseno na groblje. Smatralo se da će sahrana biti sprovedena u bosansko-hercegovačkim protokolarnim okvirima. Međutim, Tito odlaže svoju posjetu Egiptu, vraća se iz Libije i pravi zvaničan oproštaj od svog premijera na najvišem nivou u Beogradu. Njih dvojica rastali su se kritičnog jutra 18. januara na aerodromu u Batajnici, odakle je Tito letio u Libiju, a Džemal prisustvovao zvaničnom ispraćaju predsjednika države. Pošto ga je očekivao let za Sarajevo, njegov Learjet je preletio sa Surčina na Batajnicu. Nije gasio motore. Avion Learjet je u to vrijeme bio posljednja riječ tehnike malih mlaznih letjelica kojima su se tada služili i najveći američki funkcioneri. Bila su dva pilota i obojica su bila starija od Džemala. Stevan Leka, Ličanin i prvoborac, imao je 60 godina, ali i zabranu za slijetanje na aerodrome Pariza i Moskve. Dakle, nije bio čovjek od propisa. Slična je karijera i drugog pilota, Murata Hanića. S pravom se stoga postavlja pitanje, otkud da baš oni, rashodovani vojni piloti, pukovnici JNA, upravljaju avionom najmodernijih tehničkih performansi predviđene za pilote mlađe od 40 godina. Džemal Bijedić je rođen u Mostaru 1917. godine, u koji su njegovi roditelji Adem i Zarifa, bogati trgovci, došli iz Gacka. Džemal nije upamtio oca Adema koji je umro od španske groznice. Očeva smrt je uticala da porodica ubrzo izgubi bogatstvo. Po završetku gimnazije Džemal odlazi na studij prava u Beograd koji je prekinut 41. godine. Tada su mu 24 godine. Još u Beogradu se uvezao sa progresivnom revolucionarnom omladinom koja je snivala pravedni socijalistički poredak. Na početku rata bio je na zadacima u Foči, a u najteže vrijeme kada je Gestapo harao odmazdama, biva postavljen za sekretara mjesnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije za Sarajevo. Kao ilegalac, zajedno sa Avdom Humom, koordinira revolucionarne aktivnosti širom Bosne i Hercegovine. Iz Sarajeva odlazi krajem 43. i biva premješten na dužnost sekretara partije za Semberiju i Posavinu. Po oslobođenju zemlje Bijedić je imenovan za generalnog sekretara vlade Bosne i Hercegovine, a potom za pomoćnika ministra unutrašnjih poslova itd. sve do funkcije premijera vlade Jugoslavije, čime postaje prvi Bošnjak u vrhu vlade. Za Džemala Bijedića mnogi kažu da je bio dobar čovjek, skroman, otvoren i pristupačan. Nije imao čak ni vikendicu, a iza njega je ostao samo jedan stari automobil. Imao je običaj da kaže kako se ne zna ko će kome u životu valjati. Pominjao je često Alipašu Rizvanbegovića, očekujući napade upravo od onih kojima je činio dobra, ali nije se svetio. Imao je dušmana, ipak daleko više prijatelja. Kako je znao reći Titu da ga svi lažu, a naročito oni koji govore o rasterećenju privrede, tako je i Mao Tse-tungu uzvratio da je razumio njegovu šemu o tri svijeta, ali da se s njom ne slaže. Istovremeno sjedao bi na prikladna mjesta po vlastitom izboru, a na ponudu da sjedne na čelo stola poslužio bi se izrekom gradonačelnika Mostara Mujage Komadine. Čelo je ondje gdje ja sjednem. Ostala je neostvarena njegova težnja da ubijedi da tadašnjeg turskog premijera Bulenta Ečevita da Turska i Jugoslavija zajedno postave pitanje emancipacije Turaka u Bugarskoj i Bošnjaka u Turskoj. U to vrijeme u stvari Turska se odricala svoje dvomilijonske nacionalne manjine u Bugarskoj, a s druge strane uskraćivala pravo Bošnjacima na nacionalnu specifičnost u Turskoj. To je jedan od razloga što se gubila iseljenička osobenost Bošnjaka muslimana, prinuđenih na asimilaciju i promjenu imena, što je jedan tužni epilog turskih imperijalnih težnji. Volio je Mostar i njegovu Neretvu. Neobično je volio i Sarajevo,
a imao je Džemal i dvije neostvarene želje. Obje je prekinula iznenadna smrt. Želio je napisati knjigu o sarajevskim Jevrejima, svojim saborcima i prijateljima sa kojima je i u dobru i u zlu stajao zajedno. Druga mu je želja bila da završi karijeru kao gradonačelnik Sarajeva, grada kojeg je neizmjerno volio i na čije gradonačelnike je imao pregršt primjedbi. Njegova posljednja želja je bila da bude pokopan u Sarajevu. Saopćio je tu želju povodom smrti svoje majke koju je ukopao u Sarajevu. Na pitanje Amidžića Bahrudina zbog čega je ukopao majku baš u Sarajevu koja je umrla u Beogradu, samo je rekao: "I mene ukopajte u Sarajevu kad umrem, neka znaš to." I nije mu se ostvarila ni ta želja. Tito ga je i mrtvog želio pored sebe. Inače, tokom predsjednikovanja, tadašnji SUP je sankcionisao svako psovanje Džemala Bijedića, međutim, on je naređivao da se takvi ljudi ne gone i ne kažnjavaju. Nakon svega, treba pominjati ime Rahmetli Džemala Bijedića koji je prava slika svog naroda. Prava slika i sreće svog naroda. Volio je Jugoslaviju iskreno baš kao i svi mi. Dao je i srce i život za tu zemlju. Ali čuvao je i svoj narod onoliko koliko je mogao u datim uslovima. Valja se ipak zapitati koliko mi čuvamo sjećanja na historijsko ime i djelo Džemala Bijedića, koji je nestao zato što je bio Džemal.